Molim vas, samo za malo pažnje. Poštovane sugrađanke, sugrađani, dragi prijatelji. U Kaknu se dogodilo ubistvo koje su stanovnici ovog grada godinama očekivali. Treći ili četvrti put upotreba vatrenog oružja na Enijada Čehajića završila se njegovom smrću. Ima li iko u ovom gradu da to nije očekivao? Ne vjerujemo. Ima li iko u ovom gradu da nije znao odakle dolaze prijetnje ubistvom? Znamo da nema. Kako se onda moglo dogoditi? Moglo se. Krivi smo mi. Putuj, Evropo, ne čekaj na nas. I prvi, i drugi, i treći put, sve se završilo kao da se upucnjava u gradu, dešava negdje drugom i nekome drugom. Nikada nismo mi pitali, nismo bili obavještavani kako su procesuirani ovi oružani napadi. Nisu pitali novinari, nisu pitali političari, nisu pitali građani. Nismo pitali. Nismo pitali odakle oružje, odakle municija. Da li ikada iko izdao nalog za pretres bilo čijih objekata za koje se moglo pretpostaviti da imaju nelegalno oružje? Mi smo šutili. I danas smo se okupili da izrazimo svoje nezadovoljstvo i neslaganje ukupnom bezbjednostnom situacijom u gradu, nečasnim i nepotpunim izvršavanjem obaveza odgovornih ljudi za ovakvo stanje i da izrazimo nezadovoljstvo što ubica ili ubice našeg prijatelja, komšije i saborca Enijada Čehajića još nisu uhvaćeni. Raspisivanje potjernice je samo prašina u očima nama svima koji traže odgovornost svih ljudi na pozicijama koji ne ispunjavaju svoje obaveze. Daju mogućnost da mito, korupcija i mnogo toga negativno utiču na sve ukupno stanje u gradu i šire. Vrijeme je, gospodo, da podnesete ostavke i date mogućnost da sposobni ljudi obavljaju ove poslove koje vi niste korektno i pošteno odrađivali. Posljednje ubistvo je kulminacija brojnih negativnih aktivnosti i dešavanja u našem gradu, u kojem je sve nesigurnije živjeti i raditi. U gradu u kojem su izgleda psi lutalice više zaštićeni od nas. U protekle 2-3 godine desila se brojna krivična djela koja nisu rasvijetljena. Da su naši zahtjevi tvrdnje ispravni, potvrđuju odluke općinskog vijeća sa posljednje sjednice da se hitno pokrenu pojedinačne i kolektivne odgovornosti za ovakvu lošu i nezadovoljavajuću bezbjednosnu situaciju. Tražimo da se na odgovorne pozicije postave ljudi koji će se boriti zajedno sa svim poštenim ljudima da se stanje bezbjednosti poboljša, da se stvore uslovi za bezbjedniji život u našem gradu, da se sankcionišu vinovnici krivičnih djela i da pravda brže stigne ubice. Sada je za Enijada kasno, ali nije za nas i našu djecu, gospodo. Sada je stvarno dosta. Gospodo, odgovorite šta ste uradili do sada. Odgovorite ljudima šta ćete uraditi da u kakvinskim objektima ne ginu ljudi i šta ćete uraditi da se više ne puca iz vatrenog oružja na kakvinskim ulicama i u kakvinskim objektima. Građani traže vaše ostavke. Ovakve proteste ćemo organizovati sve dok se ne uhvate ubice ili ubica posljednjeg ubistva i vi, gospodo, koji ste najodgovorniji za ukupno bezbjednostno stanje u općini Kakanj, ne podnesete ostavke. Treći manevarski bataljon, a ko će drugi biti? Prijatelji, pobornici mira i pošteni ljudi grada Kaknja. Na kraju, porodicu, familiju Čehajić je stigla još jedna tragedija. Njihov otac, suprug i djed
je sinoć preselio, odnosno umro. U moje lično ime i u svih vas, ja porodici i familiji Čehajić izražavam najdublje saučešće. Ja bih vas, cijenjene sugrađanke i sugrađani grada Kaknja, pozvao ovako kako smo do sada dostojanstveno se odazivali i dolazili na ove naše protestne skupove, isto tako sa ovog mjesta se dostojanstveno i raziđemo. Ovi skupovi i ovako ćemo organizovati sve dotle dok gospoda koji su odgovorni sa ovo ne siđu sa svog mjesta, a ubice ne budu uhvaćeni. Hvala.